U opštini Trnovo u proteklom ratu stradao je prema podacima MUP-a Republike Srpske svaki treći stanovnik. U Republici Srpskoj to je mjesto u kojem je u odnosu na broj stanovnika poginulo najviše boraca i civila. Sanja? Od 124 nastradala civila, nad njih 98 počinjen je ratni zločin. Za 53 lica koja su ih izvršila, tužilaštvu Bosne i Hercegovine podnijeta je krivična prijava, međutim postupak nikada nije pokrenut. Dokazati istinu o počinjenim zločinima nad srpskim stanovništvom u Trnovu prioritetni je zadatak koordinacionog tima Vlade Republike Srpske za traženje nestalih i ratne zločine. Optužnice za zločine nad srpskim stanovništvom u Trnovu pravosudnim organima predate su još 1994. godine, ali pred tužilaštvom još niko nije odgovarao. Pravda mora biti zadovoljena, poručuje rukovodstvo ove opštine i najavljuje intenzivnu saradnju sa koordinacionim timom za traženje nestalih i ratne zločine. Jedini priznati zločin je na području opštine Trnovo, znači koje priznaju i muslimani, a međutim bez obzira na sve to ni do dana današnjeg ništa nije poduzeto što se tiče tih ljudi. U Trnovu je kategorični su u koordinacionom timu izvršen zločin, a to kažu ne može proći nekažnjeno. Tu je neophodno istaći da postoje specifičnosti zločina koji su vršeni nad Srbima u Trnovu, da od 124 civila, odnosno 98 se odnosi na ratni zločin, u kome je 48 žena stradalo, 4 djece i što je veoma porazno jeste činjenica da je stradalo dijete od 15 mjeseci. Jedan od ključnih problema u dokazivanju zločina jeste i nerado svjedočenje onih koji su preživjeli torture. Da bi se objelodanila istina o stradanjima u Trnovu, koordinacioni tim i opštinsko rukovodstvo uz podršku kabineta predsjednika Republike snimit će i film o počinjenim zločinima. Pogledajte i naredne sadržaje u Srpskoj danas, a toliko iz istočnog Sarajeva.